Draga braćo, na mnogo mjesta u kuranskim ajetima uzvišeni Allah ukazuje na prolaznost i bezvrijednost dunjaluka, kao brzinu njegovog prolaska. U tim ajetima Allah Đelešanuhu postiče na činjenje dijela koja će počinioc obezvijediti ugodan boravak na ahiretu. Kada Allah Đelešanuhu želi nekome dobro, okrene ga ispravnom vrednovanju smisla i suštine ovog i budućeg svijeta, dunjaluka i ahireta, pa on izabere ono što je uistinu i bolje. Allahovo upozorenje na strasti, heva, mnogi često se poistovjećuje samo u kontekstu braka. Pojam strasti ima i više značenja, neka od njih su popeti se, obrušiti se, umrijeti, izdahnuti tako dalje, a znači još i priklanjanje duše prohtjevima u kojima pronalazi svoj užitak. Strasti mogu biti dobre, ali većina ih je loših. Uzvišeni Allah o takvim strastima kaže: a zar je iko gore zaluta od onoga koji slijedi strast svoju, a ne Allahu uputu? Posljednji Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ukazuje na pogubnost slijedjenja strasti. Ebu Berzete el-Eslemi radijallahu anhu prenosi da je Allahu poslanik alejhi selam rekao: uistinu, ono čega se najviše bojim po vas jesu prohtjevi vaših stomaka i polnih organa i zabludjele strasti. Od Enesa i Ibn Abbas radijallahu anhu se prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: tri su stvari upropašćujuće: pohlepa kojoj se pokorava, strast koja se slijedi i samozadivljenost. Uzvišeni Allah nas obavještava da je ljudima strast za dunjalukom urođena pojava, ali također i opominje: ljudima se čini da je lijepo samo ono za čim žude. Žene, sinovi, gomile zlata i srebra, divni konji, stoka i usjevi. To su blagodati u životu na ovome svijetu, a najljepše mjesto povratka je u Allaha. Sve što je uzvišeni Allah spomenuo u ovom ajetu je od dunjalučkih naslada koji nas ne smiju obmanuti, a ono što se nalazi kod njega, odnosno dženecke bašće kroz koje će rijeke teći, u njima će vječno boraviti i čiste žene i Allahova naklonost. Također uzvišeni kaže: o ljudi, uistinu je Allahovo obećanje istina, pa neka vas ne zavarava ovo svjetski život i neka vas šeitan ne obmane. Pa nastavlja: život na ovom svijetu nije ništa drugo do zabava i igra, a samo onaj svijet je život kad bi oni znali. Vrijednost ahireta i bezvrijednost dunjaluka možda na najbolji način opisuje sljedeći hadis. Ebu Sejd el-Hudri radijallahu anhu prenosi da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: na sudnjem danu bit će doveden džehennemlija koji najraskošnije živio na dunjaluku, pa će se staviti u vatru i onda će mu se reći: sine Ademo, da li si ikada doživio kako dobro, jesi li uživao? On će odgovoriti: ne, tako mi Allaha. Zatim će se dovesti dženetlija koji je imao najveća iskušenja na dunjaluku, pa će biti uveden u džennet i onda će mu se reći: sine Ademov, da li si ikada osjetio kakvu teškoću, jesi li ikada doživio kakvo iskušenje? On će odgovoriti: ne, tako mi Allaha, nikad nisam doživio nikakvo iskušenje, niti sam ikada osjetio kakvu poteškoću. Dunjaluk su voljeli ashabi Muhammed a.s., prva generacija muslimana. Amr ibn Af el-Ensari radijallahu anhu prenosi da je Muhammed a.s. poslao Ebu Ubejdu radijallahu anhu u Bahrein po porez, džiziju. Ebu Ubejde je uspješno obavio taj zadatak i ubrzo se vratio iz Bahreina. Kada su Ensarije čule da se Ubejde vratio, došli su u mehđi da klanjaju sabah namaz sa Allahovim poslanikom sallallahu alaihi wa sallam. Nakon obavljenog namaza, Allahov poslanik alaihi sallam se okrenuo i ugledavši Ensarije nasmiješio se i rekao: mislim da ste čuli da je Ebu Ubejde donio nešto iz Bahreina. Oni rekoše: da, Allahov poslaniće. Tada im poslanik reče: radujte se i očekujte ono što će vas obradovati. Tako mi Allaha, ne bojim se siromaštva za vas, već se bojim da vam se ne dadne dunjaluk u izobilju kao što je bio dat onima prije vas, pa da se oko njega natječete kao što su se oni natjecali, pa da vas uništi kao što je i njih uništio.
Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znao da ensarije vole dunjaluška dobra, pa ih je obradovao i dao im nadu kako bi se duša i srca smirila onim što su htjeli. Nakon toga im je ukazao da ono za što misli da je dobro može biti i zlo, odnosno da je davanje prednosti dunjaluškim ukrasima i blagodatima pogubnost koja vodi u propast i dunjaluka i vjeri. Kada dunjaluk dođe i dušom mu se da prednost, tako da ga svako želi za sebe i ne želi da iko drugi učestvuje u dunjaluku osim njega, onda će doći do rata, ubijanja, narušavanja međusobnih odnosa, a to je nesreća koja uništava i dunjaluk i vjeru. Uživanje u dunjalučkom životu je bespredmetno, bezvrijedno, uzaludno, jer je dunjaluk privremeno stanište i za dunjaluk se treba vezati onoliko koliko je nužno. Na način kako je to najljepše objasnio naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kojeg prenosi Ibn Omer radijallahu anhu, da je Allahov poslanik alejhi selam rekao: "Budi na dunjaluku kao da si stranac ili putnik." A Ibn Omer dodaje: "Kada omrkneš, ne očekuj da ćeš osvanuti, a kada osvaneš, ne očekuj da ćeš omrknuti." Često ljudi, kada im se ukaže na citirane ajete uzvišenog Allaha i na hadise Allahovog poslanika alejhi selam, ljubav za dunjalukom pravdaju traženjem nafake, znajući da je nafaka od Allaha, nijednom muslimanu potraga za njom ne smije biti preokupacija. Nažalost, ovdje šeitan stupa na scenu. Kaže Allah Đelešanuhu: "Šeitan vas plaši neimaštinjom i navraća vas da budete škrti, a Allah vam obećava oprost i nagradu svoju. Allah je neizmjerno dobar i zna sve." Ima također dosta hadisa koji govori o nafaki, odnosno kako nafaka sama traži čovjeka. Od Ebu Humejda es Saidija radijallahu anhu se prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Budite umjereni u traženju nafake, jer svakom je olakšan put do onoga što mu je određeno." Od Ebu Derda radijallahu anhu se prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Nafaka uistinu traži čovjeka kao što ga traži jeđal, smrt." Od Ebu Sejda el-Hudrija radijallahu anhu se prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Kada bi neko bježao od svoje nafake, ona bi ga stigla kao što ga stigne smrt." Hadisi poslanika su sasvim jasni, a strah oko nafake je nepotreban. Vakat u kojem živimo je opasno vrijeme, ne samo za one koji ne praktikuju islam, već i za one koji žive islam. Danas je u životu mnogih muslimana više dunjaluka nego ahireta. Ni siromašni, ni obrazovani nisu ostali imuni na virus dunjaluka. Samo posjedovanje imetka ne čini čovjeka dunjalučarem, već žudnja za dunjalukom čini čovjeka dunjalučarem. I siromasi mogu biti dunjalučari. Ko je siromah, a ko bogataš, najbolje je to opet objasnio naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kojeg prenosi Ubejdullah ibn Mihsan radijallahu anhu rekavši: "Kogod od vas osvane siguran za svoj život, zdrava tijela, ima hrane za taj dan, tome je kao da je dato svo dunjaličko bogatstvo." Na nama je da živimo za islam i da živimo po propisima islama, a dunjaluk će nam doći htjeli ne htjeli. Molim uzvišenog Allaha za dobrotu oba svijeta, da nas sačuva kaburskog azaba i zla oba svijeta. Amin. Amin. Ja rabbel alamin. Ela inna ahsana al-kalami wa ablagha nizam, kalamullahi al-malik al-aziz al-allam, كما قال الله تبارك وتعالى في نظم الكلام: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. All thanks to you.